Pozdrav, ovo je moj unboxing Transcend SSD diska od 64 GB, model SSD340. Prednja strana kutije, stražnja strana kutije s navedenim specifikacijama, bočne strane, vadimo kutiju iz folije. Ok. Otvaram kutiju. Izvlačim SSD. Kutiji nema ništa više. Znači, u kutiji dolazi breket, odnosno nosač za ugradnju 2,5 inčnog diska u 3,5 inčni slot. Vidite, ima natpis Transcend, crn, obični metalni. Dolazi brošurica sa prikazom ponude Transcendovih proizvoda. Dolazi brošurica još jedna sa prikazom ponude Transcendovih USB stikova. Dolaze uputstva za ugradnju diska. Dolazi jamstveni list. Jamstvo na disk je 3 godine. Dolaze 4 šarafića i još 4 šarafića za montiranje diska u kućište, na nosač i slično. I tu je sam SSD disk. Handle with care. Nemam care-a. Vadim disk. Disk je jednostavno lagan. Jedan od lakših koje sam držao u rukama. Čudno, vjerojatno je plastično kućište. Lijepo izgleda. Tu su točne ove specifikacije. I to bi za sada bilo to. Više od pakiranja, unboxinga, recenzija i sličnih videa stiže uskoro. I još nešto, ovaj SSD ću ugrađivati u laptop sa SATAIII priključkom, pa ćemo vidjeti koliko će to brzo biti, koliko će profitirati takav laptop.